Republički komesarijat za izbjeglice obezbedio je 900.000 dinara, opština Stara Pazova preko povjereništva za izbjeglice, kao i svake godine odobrila je pomoć najugroženijim porodicama da lakše prebrode zimu. Za 30 porodica obezbeđena je jednokratna novčana pomoć od po 15.000 dinara, a nalozi za isplatu na tekuće račune su u pripremi. Još 30 porodica najkasnije za nedjelju dana dobit će po 3 kubika iscepanih drva. Dosta će nam dati, mislim, jel... To god dobijemo, mislim, nemamo, mislim, to nam puno znači, jel? Da moramo da živimo malo donekle, jel? Stanko i Ika Cupać iz okoline Benkovca dobit će 3 kubika ogrevnog drveta. Ta pomoć mnogo mi značila. Pošto drva nemam, to je prvo, zima se približava. Onda kako da vam kažem živimo? Živimo bedno, Boga mi. Bedno živimo. Treba struje, treba voda, treba smeće, treba sve, kažem. Svetozar Kličković iz Povjereništva za izbjeglice kaže da je opština Stara Pazova uradila veliki deo projekata koji su predloženi za potpisivanje ugovora. Do sad je negdje povučeno iz donatorskih sredstava i obezbeđeno tih sredstava u vrijednosti preko 5 miliona eura. Znate, kad mi dobijemo zeleno svjetlo za potpisivanje ugovora, predsjednik opštine gospodin Radinović potpiše taj ugovor i mi idemo u realizaciju. Veći projekti su ti da smo dobili 135 stanova na opštini Stara Pazova u kategoriji zakup-otkup. Sad su još u fazi izbora korisnika da smo dobili 30 stanova za stanovanje u socijalno zaštićenim uslovima. Također je u fazu izbora korisnika. Da smo obezbedili izgradnju 30 stanova u Golubincima, izabrani su korisnici, obezbeđena je tehnička dokumentacija, građevinska dozvola, očekuje sad početak izgradnje. Da trenutno sad radimo na ugovorima o besplatnoj novčanoj finansijskoj pomoći za otkup 14 seoskih kuća koje ćemo potpisati u toku iduće nedjelje. Da smo sad također u fazi izbora korisnika za otkup 10 seoskih kuća za interno raseljena lica. Prošlog ponedjeljka predsjednik opštine Đorđe Radinović potpisao je ugovor na osnovu koga su dobijena sredstva za 30 do 60 paketa građevinskog materijala vrednosti 270.000 evra za stambeno zbrinjavanje izbjeglih i prognanih iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Rekao je Kličković i naglasio da ako se zbrinjavanje nastavi ovim tempom, do 2018. godine neće biti nijedno izbjeglo, prognano, interno raseljeno lice u staropazovačkoj opštini koje nije dobilo neku vrstu pomoći.